Odlukom vlade prestala je da važi uredba o načinu i uslovima dodjele koncesija za istraživanje vodotoka i tehnoekonomsko korišćenje vodnog energetskog potencijala za proizvodnju električne energije u malim hidroelektranama. Nakon sjednice vlade saopšteno je da Ministarstvo financija priprema registar kojim će se objediniti fiskalni nameti na nacionalnom i lokalnom nivou. Vlada je također usvojila informaciju o praćenju realizacije ugovora o zakupu zemljišta za izgradnju solarne elektrane Briska Gora u opštini Ulcinj. Ura će nastupiti samostalno na lokalnim izborima u Nikšiću 14. marta. Predsjednica opštinskog odbora Ure, Tatjana Bečanović, bit će nosilac liste na kojoj je još 19 žena. U Re na preskonferenciji u Nikšiću predstavile i program za predstojeće izbore, a Bečanović je poručila da je Nikšić grad koji je, kako smatra, godinama urušavan privredno i kulturno. Govoreći o navodnoj kupovini glasova u Nikšiću, Bečanović je poručila da je obaveza svakog građanina koji se u takvoj situaciji nađe da nadležnim organima to i prijavi. Pozvala je sve akteri izborne utakmice da komuniciraju civilizovano i da se ne dižu tenzije. Agencija za spriječavanje korupcije donijela je plan kontroli i nadzore izborne kampanje za predstojeće izbore 14. marta. Agencija će pratiti kako se upotrebljavaju javni resursi, da li se poštuju zabrane i ograničenja, kada su u pitanju zapošljavanja, kako se troši budžet, socijalne i druga davanja. Podpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak razgovarala je sa predstavnicima sindikata doktora medicine. Ona ih je upoznala sa dopunama zakona o zaradama zaposlenih u javnom sektoru koji je predala u skupštinsku proceduru u decembru prošle godine. Sagovornici su se saglasili da bi usvajanjem ovog zakona koji bi i ljekare prepoznao kao jednu od najznačajnijih profesije u javnom sektoru, donekle se vratio dignitet ljekarskoj profesiji. Bošnjak je kazala da će insistirati da se predlog zakona uvrsti u dnevni red na prvoj redovnoj sjednici proljećnjeg zasjedanja. Jedan dječak povrijeđen je u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila na bulevaru Stanka Radonjića. Njega je na pješačkom prelazu udarilo taksi vozilo.